إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. وقال جل شأنه في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار، أما بعد. Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom Allahu, gospodaru nebesa i zemlje. Neka mu neizmjerna hvala na svim blagodatima s kojim nas je počastio. Neka mu neizmjerna hvala na blagodati Kur'an i Kerima, koji je uputa bogobojasnim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahu dželle ve ala mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, drugove ashabe i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumme amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, evo smo u posljednjoj džumi u mjesecu Ramazan. Danas u ovoj hutbi želim govoriti možda za neke će sigurno biti ponižavajući na pitanje onih koji budu slušali. Stičem dojam i utisak da ljudi često puta ne znaju pred kim staju u namazu. Iz razgovora sa braćom, iz razgovora sa ljudima, sa omladincima, vidimo da se rasprave često svode treba li nama sklanjati brže ili malo sporije. Gdje smo prošle sedmice s nekom braćom Arapima i Turcima, gdje sam vidio iz njihovih razmišljanja i onoga što oni upijaju od nekoga, svodi se na banalne rasprave gdje ljudi uopšte nisu svjesni, općenito nisu svjesni, kada krenu od kuće, prema kome odlaze i kada stanu na namaz, pred kim staju. E danas želim nekoliko pitanja da postavim sebi, a i vama. Da li smo radili nekada pripreme za odlazak gospodaru nebesa i zemlje prilikom uzimanja abdesta, prilikom odlaska prema mesdžidu ili džamiji, prilikom stajanja pred Allahom, gospodarom nebesa i zemlje? Da li smo izvršili pripreme koje inače radimo kada odlazimo vladarima ili velikim ljudima, ili odlazimo onim osobama od kojih nam zavisi određeni posao? Ono što stičemo dojem i ono što slobodno možemo reći jeste da čovjek kada ima važan posao da odradi, ili kod predsjednika opštine ili njegovog zamjenika ili nekog velikog šefa i tako dalje, vidjet ćemo od samog polaska, od biroa našeg do drugog biroa ili njegove kancelarije, ogromni se nekada strah javi. Hoćemo li završiti posao ili ne? Hoćemo li uspjeti u našem poslovanju ili ne? A ono što je jako bitno jeste, pored toga, da vodimo računa o našoj odjeći, kako odlazimo tim ljudima. Da li je tu kravata, da li je tu odijelo, da li je sahat? Jer onaj s kojim razgovara mora pokazati ozbiljnost. Jer će reći ovaj nekakav neozbiljan,
nakon neki siromašak s ovim nemamo šta da pričamo. I tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Od samog našeg ulaska u njegovu kancelariju, kako sjedimo, kako sa tim čovjekom razgovaramo, kako biramo riječi, i tako dalje, i tako dalje. Neka se dlanovi znoje, uspjeti, ne uspjeti, šta kazati, koje riječi odabrati. Međutim, kako odlazimo u mesdžid? Prije svega, 1000 misli u našim glavama je dok uzimamo abdest. Drugo, odlazimo od kuće, onako nekako nam je to postalo uobičajena praksa da izađemo, proučimo dovu ili ne proučimo dovu, imamo svijest da idemo prema mesdžidu ili nemamo svijest da idemo prema mesdžidu. Da ne govorimo o odjeći, analizirajte, braćo moja, koliko smo košulja i odijela kupili, evo kaže za svadbe, ako Bog, imam svadbu 15. Ovdje imam sunnet, treba mi košulja, treba mi odijelo, trebaju mi čarape, treba mi krvata. Kad smo Allahovi robovi otišli da kupimo košulju, da kažemo ovo je košulja za Allaha? Kad smo otišli? Da kažemo ovo odijelo kao što su radile prve generacije. Pa da kad odemo od svoje kuće, obučemo svoje odijelo za gospodara nebesa i zemlje. Da pokažemo, da razmišljamo, da odlazimo gospodaru u goste. Da dolazimo u njegove kuće ili u njegovu kuću i da moramo voditi računa o svojoj odjeći. Međutim, često puta, pogotovo omladina, dođemo, nemamo trik majice, onda otkrivena leđa, da ne govorim još šta otkriveno, ili jako tijesna odjeća gdje se ucrtavaju sramni dijelovi tijela. Odlazimo tako velikanima. Ne tako mi Allah. Ne vallahi. Nego prekrivamo sve što se može prekriti. Da nam čovjek ne bi zamjerio. Da čovjek ne bi stekao dojam da smo neozbiljni kao njegovi budući partneri. Međutim, upamtimo, braćo moja, odlazak pred kojim moramo strahovat, gdje mora imat poniženja, poniznosti i straha, jeste odlazak prema Allahovim kućama. Moramo voditi računa kako odlazimo u Allahovu tebareke ve taala kuću kada je u pitanju odjeća. Moramo voditi računa kada uđemo u Allahovu tebareke ve taala kuću. Da li se ponašamo u Allahovim kućama onako kao što to iziskuju Allah i poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Da li, tu smo svi manjkavi, da li kada odlazimo kod vladara ili kraljeva, predsjednika, vadimo li hendi u njihovo prisustvo? Pišemo poruke, čačkamo telefone, neki klanjaju, neki pišu poruke, tako dalje, tako dalje. Ne tako mi Allah. Ne vallahi. Vodimo računa o svakom našem pokretu. Međutim, džamija je postalo mjesto nekakve razanode, hajde malo ćemo ubiti neko svija. Ubit ćemo malo vremena, dođemo nekako u mesuđu, ima mala raspravka, nema mala raspravka, tu su porukice, čovjek izađe, analizirajmo. Izlazak iz našeg mesuđida, kolika je bila prisebnost sa Allahom. Koliko smo bili prisebni u namazu. Koliko smo dali vakta kada uđemo u kuću, kažu učenjaci priješnjih generacija. Kada bismo ušli u Allahove tebareke ve taala kuće, onda bismo nijetili, donijeli nijet, namjeru, da ulazimo, da se osamimo ili imamo nagradu itikaf. Kakav je bio itikaf Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Gdje mnoga braća u ovom mubarek mjesecu rade itikaf. Pa bila je osama sa Allahom, razgovor sa Allahom, dove, zikr, učenje Allahove tebareke ve taala knjige, savjetovanje međusobno sa braćom. Međutim, tog osjećaja nema kod nas. Kako ćemo teraviju? Hoćemo li 8 ili 20? Hoćemo li gas? Gip gas, kaže mi prije neku noć gdje sam bio u gostu, jedan mi kaže gip gas, bruda. Allahu akbar! Stajemo pred gospodarom nebesa i zemlje i hajmo dodajmo gas. Međutim, ovo navodim vallahi, da ne bude namaz, kako kaže Ubade ibn Samit, radijallahu ta'ala an, gdje će doći namaz čovjeka, gdje će ga proklinjati ili će dobiti za njega, kako nam to dolazi kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslušajmo ovo. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Allahov rob koji uzme abdest i upotpuni svoj abdest, potpuna prisebnost, da kiti svoje tijelo, svoju dušu, odjeva se odjećom abdesta, Allaha radi, da ga upotpuni, da ima svijest, da će da stane pred gospodarom nebesa i zemlje. Kaže poslanik alejhi salatu ve selam, pa ode
ode da obavi namaz i stane na namazu, pa upotpuni svoj ruku, svoju seđdu, svoje učenje u namazu, kaže namaz: Allah te sačuvao kao što si ti mene sačuvao. Pa nakon toga namaz se uzdiže prema nebu, kako kaže poslanik alejhi selam, gdje ga susreću vrata nebeska, gdje se otvaraju sve dotle dok se namaz ne podigne kod gospodara nebesa i zemlje. Onda namaz se zauzima za tog i tog čovjeka. Zamislite namaz nakon ove džume, inšallah, džuma se uzdigne kod gospodara nebesa i zemlje i kaže: ovi tvoji robovi su upotpunili mene, sačuvali su mene, gospodaru, sačuvaj njih kao što su oni sačuvali mene. I mi smo, odnosno ja sam, misleći namaz na sebe, ja sam njegov šefađija. Ili mi namazi smo njihovi šefađije. Oni se zauzimaju za nas. Za razliku od onoga gdje kaže poslanik alejhiselam: onaj koji ne upotpuni ruku, onaj koji ne upotpuni seđdu, onaj koji ne upotpuni svoje učenje, namaz nakon završetka mu kaže: upropastio te Allah kao što si ti upropastio mene. Subhanallah. Mi došli od kuće zbog namaza, taj isti namaz kaže: propao. Allah te upropastio kao što si ti upropastio mene. Vidimo namaz protiv nas. Ostavimo ga, on protiv nas. Ali za koga nije protiv? Za onoga koji ga obavlja, kako je spomenuto u prvom dijelu hadisa poslanika alejhiselam. Kažu: pa se ovaj namaz podiže nakon što nam je rekao da nas Allah upropasti kao što smo mi njega upropastili, misleći se na namaz. Kaže: podiže se prema nebeskim vratima. Međutim, vrata su zatvorena, ne otvaraju se. Kaže poslanik alejhiselam: taj se namaz vraća prema njemu i ošine ga po licu, isto kao kada se čovjek ošine njegovom odjećom. Hadis bilježi imam Ahmed u svom Musnedu. Hadis je vjerodostojan, braća. Vidite kako opisuje poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedno stajanje čovjeka pred gospodarom nebesa i zemlje. Učimo Fatihu iz jednog cuga. Hoćemo da se slomimo na Fatihi. Hoćemo da se slomimo u nekakvim ajetima koje učimo u namazu. Allaha mi, sam se sjetio prve godine medrese i to sam podijelio sa braćom. Imali smo u prvoj godini, iz fikha smo radili namaz, gdje se mora, gdje svaki od učenika mora otklanjati jedan rekiat ili dva rekiata pred profesorom, da profesor to pogleda kako se to radi. Pa kad izađe učenik, on se sav trese, jer je u pitanju ocjena iz fikha. Pa stanemo, vodimo računa, jesmo li se napravili fino, jel nam odjeća fina, pa odemo na ruku, pa što više da se zadržimo, da vidi profesor kako smo skrušeni. Pa izgovaramo: subhana rabbijel azim. Toliko lagano, polako, da to on čuje, da je to razgovjetno. Zbog čega da bi se dobila četvorka ili petica? Međutim, nakon što smo završili sa tim profesorima, nema ocjena. Taj namaz u učionici u mesdžidu je potpuno različit. Pa pred onim kojem vam pokazujemo, ili onaj koji nas podučava namazu, on je insan. Isto kao i mi. Ali imamo strah zbog ocjene pred njim. A ne imamo strah pred onima koji istinski ocjenjuje. I od koga nam zavisi budućnost ovog i budućeg svijeta. Učenje Kur'ana u namazu. Iz kirajeta u medresi, učenici medrese. Maša Allah. Svi ti imami moraju da prođu kroz kirajet. Vode računa o svakom tedžvidskom pravilu. Pa smo imali ramazanske prakse za vrijeme mjeseca Ramazana, gdje smo kao talebe prva, druga, treća ili četvrta godina medrese išli bi u sandžačkim mubarek selima, gdje bismo klanjali teravije ljudima, pa bi dolazio glavni imam, pa bi dolazio neki od profesora da vidi kako to učenik klanja. Mi znamo profesori za nas. Vodimo računa o svakoj sitnici, o učenju, o ruku, o seđdi. Zbog čega? Zbog toga što treba nakon toga da se napiše karakteristika za tog i tog učenika. Međutim, ko nam piše karakteristike nakon ovih naših namaza? Pa pišu meleki, braćo moje. Oni pišu. Gospodar nebesa i zemlje vidi. To će nam sve biti predočeno. Moramo se naučiti da robujemo Allahu onako kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže:
da mu robujemo isto kao da ga vidimo. Iako ga ne vidimo, golim okom, ali on nas vidi. Kada čovjek stekne taj dojam, onda će znati da u namazu staje pred gospodarom nebesa i zemlje. Vodit će računa o svakom svom harfu. Vodit će računa o svom ruku. Vodit će računa o svojoj seđdi. Vodit će računa o smirenosti, skrušenosti i poniznosti. Vodit će računa o svojoj odjeći. Vodit će računa o vremenu koji utroši u taj namaz. Ako ne budemo imali te svijesti, da nas gospodar posmatra i promatra, tako mi je Allaha gubljenje vremena. Proći će godine i godine, a ništa nećemo uspjeti. Jedne prilike Omer radijallahu an, nakon prihvatanja Islama, pita ljude, ima li neko da je osjedio Allahovoj tebareke ve taala vjeri, a da nije doživio upotpunjenost svoga namaza? Da mu nije potpun namaz. Znači, nešto ukazuje, imaće ljudi koji će doživjeti starost, doživjet će sjede dlake, sjedu svoju kosu, međutim, neće postići skrušenost namaza. Obični mehanizam na koji se on navikao. Pa kažu Omeru, kaže Omere, kaže, zar postoji takvih ljudi da dostigne starost, a da nije doživeo skrušenost, odnosno potpunjenost imana, ima onaj namaza? Kaže, ima. Ko su oni, upitaš Omer radijallahu an. Kaže Omer radijallahu an, to su ljudi koji nemaju skrušenosti u namazu, to su ljudi koji ne znaju pred kim staju i oni koji se nisu u potpunosti predali Allahu te bareke ve taala. Svaki od nas to može da analizira. Kakvu konverzaciju vodimo sa Allahom te bareke ve taala? Zar nije osjećaj, braćo moje, stanuti pred onim koji je ne stvorio nebesa i zemlju, koji je stvorio sve, koji za sebe kaže da je najveći i nema sumnje u to? Želim samo jedno poređenje o kojem smo mi nekada govorili, ali želim da imamo predstavu, iako nekad kažemo da je Allah najveći, nemamo dovoljno svijesti o njegovoj veličini. Iako to ne možemo odrediti, ali znamo da je najveći. Ali možemo spomenuti neka njegova stvorenja pred kojima se nalazimo mi, prema onome što je on stvorio. Gledajte, braćo, mi smo na zemlji. Čovjek sićušan na zemlji, na kojoj živi preko 6 milijardi ljudi. Zemlja u odnosu na sunce, koja je jedna zvijezda, ona je ništa. Zemlja je faktički ništa. Kaže nauka da 1.300.000 zemalja može da stane u sunce. Allahu akbar. A opet sunce u odnosu na druge zvijezde mnogo, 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 mnogo manje. A čovjek se nalazi na dunjaluku, koji je toliko malen prema suncu. Sunce koje nas grije. Koje je Allah stvorio. I jedno, i drugo, i treće, i sve Allah stvorio. E sada, još ti 6 miliona da ima, kažu, odnosno 6 milijardi još da ima, stalo bi na dunjaluku. Svi će ušao, ali bi stalo. Tih ljudi imali bi mjesta da žive, da opstanu. E gledajte sad poređenje ovih drugih stvari. Allah stvorio 7 nebesa. Stvorio 7 nebesa. Kaže poslanik alejhi selam, od jednog kata nebesa do drugog kata nebesa je 500 godina razmak. 500 godina. Jedan kat, drugi kat. Pa opet 500 godina. Pa opet 500 godina. A nakon toga kursi, za kojeg Allah te bareke ve taala u ajetul kursiju koje kućimo poslije namaza, a nekad i u namazu, wasi'a kursiyuhu samawati wal samawati wama fil ard. Allah je učinio da kursi zauzme prostor koji je između nebesa i zemlje. Prostran je koliko nebesa i zemlje. A iznad kursija arš. A arš, poslanik alejhi selam i kursi i ovih 7 nebesa, znate kako pravi poslanik alejhi selam poređenje? Kursi, zamislimo da je jedna sahara, kako kaže poslanik alejhi selam, kursi. A da su ovih 7 nebesa obični prsten koji se baci u Sahari. Sahara, pustinja, ogromna. Kakva je vrijednost faktički kad pogledaš i veličina jednog prstena u ogromnoj Sahari? Nikakva. Malešno skroz, malešno, ne vidi se, braćo moje. E sad kursi u odnosu na arš. Arš Sahara
a kursi obični prsten. E zamislite, Allah to stvorio, da ne govorimo o melekima arša, to smo govorili. Čitavo smo predavanje imali o tome. Nosači arša, koliki su, kolika su ta stvorenja. Čovjek staje sićušni na zemlji u odnosu na ova stvorenja koje Allah te bareke ve taala stvorio, koja su ogromna, gdje čovjekovog mozak ne može to da poima. Nekada ne može da shvati na tu veličinu koju nam nauka nekada dokazuje. Ono što je poslanik alejhi salatu ve selam spomenuo u njegove mubarek i plemenite riječi, hadis. Pa zar nema velikog osjećaja za čovjeka koji je sićušan da stane pred stvoriteljem svega što je na nebesima i što je na zemlji? Zar da se čovjek koji je sićušan, koji je počašćen, mi smo braćo počašćeni Allahami, ne može svako doći na kraljevska vrata, upamtimo. Ne može svako ući u njegov dvor. Govorimo o dunjaluku. Samo posebni, kad nekad neko nešto traži, ide preko njegovih kurira, ne možemo da ga vidimo. Mi smo počašćeni da stanemo pred vladarom svih vladara na zemlji. Pred gospodarom koji nas je stvorio. Zar nemamo počast da budemo u njegovoj kući, koja je otvorena za svakog, samo to treba znati i iskoristiti. Zar nije velika počast da nam je Allah tebareke ve taala omogućio da sa njim razgovaram? Bez ičijeg posredništva. Nema posrednika u našem razgovoru sa Allahom. I to nas poslanik alejhi salam podučava. U riječima koje nam dolaze od poslanika koje su gospodara nebesa i zemlje. U hadisu el-Kudsi. Gdje gospodar nebesa i zemlje za namaz kaže: ja sam namaz podijelio između sebe i moga roba. Jedan dio pripada njemu, drugi dio, odnosno druga polovina pripada meni. Pa kada čovjek stane u namazu i kaže: Alhamdulillahi rabbil alamin. E tada gospodar kaže: moj rob mi zahvaljuje. Allahu akbar. Ar-Rahmanir Rahim. Pa Allah kaže: moj rob me hvali. Moj rob me hvali. Maliki yawmiddin. Moj rob me veliča. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. E kaže gospodar, nakon što kažemo, mi od njega pomoć, odnosno njemu se klanjamo i od njega pomoć tražimo. Iyyaka na'bud, samo njega obožavamo, od njega njemu robujemo. Wa iyyaka nasta'in, od njega pomoć tražimo. E kaže, ovo je između mene i moga roba. Ovo je između mene i moga roba. A njemu pripada ono za šta moli. I završnica sure Fatihe, gdje kaže: ovo pripada mome robu. I zaista mu pripada ono što on traži. Vidite razgovora između Allaha i njegovog roba. Svakom je to omogućeno od nas. Zamisli kad mi dadnemo gaz na Fatihu. Na šta to liči, braćo moje? Ne liči na ništa, Allah mi. E to je znak da nemamo dovoljno skrušenosti i predanosti u namazu da razgovaramo sa veličinom, da razgovaramo sa stvoriteljem nebesa i zemlje. A da ima te svijesti, Allah mi sasvim bi drugačiji odnos naš bio prema gospodaru. Odnos prema mesdžidu, odnos prema abdestu, odnos prema našoj odjeći, odnos prema braći, odnos općenito prema, znači prema namazu. I zato, draga braćo moje, vodimo računa o svom namazu, vodimo računa o svojim ibadetima, vodimo računa kako učimo Kur'an, vodimo računa ono što smo naučili i što učimo u namazu, neka to bude polako, neka to bude lijepo, neka to bude upotpunjeno. Nemoj da budemo poput oni, vi znate predaj, snimat ću ako Bog da inšallah završiti. Čovjek dolazi u mesdžid, gdje poslanik alejhi salam sa nekim ljudima je bio u mesdžidu, gdje čovjek klanja i priđe poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže: assalamu alaikum ja rasulallah. Kaže poslanik alejhi salam, odgovor mu salam. A nakon toga kaže: idi vrati se, nisi klanjao. Poslanik vidi da on klanja. Međutim poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: idi, nisi klanjao. I onaj čovjek opet se vrati, klanja i on opet priđe poslaniku sallallahu alejhi ve sellem nakon namaza i kaže: assalamu alaikum ja rasulallah. Poslanik mu opet odgovori na selam i kaže: idi, vrati se ponovo. Opet nisi klanjao. I tako tri puta, braćo moje. Vjerodostojna predaja. E nakon trećeg puta kad mu poslanik alejhi selam rekao, kaže: idi opet klanjaj, kaže: kune se. Istinom s kojom je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem.
Kaže, ja drugačije osim ovako ne znam. E vidite što mu poslanik sada se ne kaže. Kad prelaziš na namaz, onaj, izgovori tekbir. Zbog čega je tekbir, braćo moj, namazu? Allahu akbar. Neki kažu mi, bacajmo dunjaluk iza sebe. Bacili dunjaluk. Ovo su riječi da nam dadnu do znanja da stajemo pred onim koji je najveći. E to je ashabima bila, da kažem, navigacija, preustrožnost, gdje su u datom momentu preobrazili svoj organizam. Kad izgovori Allahu Ekber, zna da staje pred najvećim, najuzvišenijim, najmilostivijim, sve u superlativu, gdje se ne može porediti sa stvorenjima. Sasvim drugačija stvorenja. E kaže poslanik, ali sam tekbir. Pa onda upotpuni ruku, pa se vrati sa rukua i smiri, kaže poslanik alejhiselam, smiri se. A kada se smiriš, otidni na seđudu. A kada odeš na seđudu, onda se smiri. Svaki od nas zna šta je smiraj. Pa neka on procijeni šta je smiraj u seđudi. I da li treba reći gip gaz. Pa se kaže, vrati i napravi smiraj između dvije seđde. Pa opet otidni na seđudu i napravi smiraj na seđdi. E nakon toga ustani na drugi rekat. E ovako poslanik alejhiselam opisuje jedan namaz čovjeka. I kako on kaže, poslanik alejhiselam, neko će doći pred gospodarom nebesa i zemlje sa devetinom od njegovog namaza, neki sa osminom, neki sa sedminom, neki sa šestinom, neki sa petinom, neki sa trećinom, kako stoji u hadisu, a neki će doći sa pola namaza. Sa pola namaza. Pa upitaše poslanika, pa zar može čovjek doći ovako? A neko neće ništa imati. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, može. Može doći čovjek s takvim namazom. Onaj koji nije upotpunio ruku, onaj koji nije upotpunio seđdu i onaj koji nije upotpunio učenje u kajam. I poslanik alejhi salam s ovim ćemo završiti. Kaže, najgora vrsta kradljivaca. Mi svi mrzimo lopove. Svako mrzi lopova. Ko voli da mu neko dođe ovdje sad u mesudžit i ukrade mu cipele? I odnese mu cipele. Pa svako to mrzi. Ahi. Svako to mrzi. Ko voli da mu neko provali u kuću i odnese imetak kojeg je možda godinama i godinama slagao i sakupljao? Pa svako mrzi. E vidite, poslanik spominje i kaže, najgora vrsta kradljivaca, nije spomenuo da su ti, nego kaže oni koji kradu od svog namaza. Kažu ashabi, pa zar ima takvi Allahov poslaniče? Kako čovjek može ukrasti od svog namaza? Kaže poslanik, može. Onaj koji ne upotpuni svoje učenje na kijamu, onaj koji ne upotpuni ruku, onaj koji ne upotpuni seđdu, gdje nema smirenosti u učenju, u ruku, u kijamu, u seđdama. E to su kradljivci. Najveći i najmrziji kradljivci gospodaru nebesa i zemlje. Zato molim Allaha tebareke ve taala da nas ne učini od lopova. Da ne krademo svog namaza, nego da budemo od onih koji će poboljšavati svoj namaz. Gdje će nas Allah pomoć da znamo pred kim stajemo, kome odlazimo, kome se vraćamo. I ne zaboravimo, kako kaže Imam Ibn Qayyim rahimehullah, da postoje dva stajanja za čovjeka. Jedan je u namazu, a drugi je na dan polaganja računa. Ovaj drugi zavisi od ovog prvog. Oni koji budu položili stajanje na zemlji pred gospodarom nebesa i zemlje, Allah će im se smilovati, kaže Imam Ibn Qayyim, i Allah će im pomoći da smireno dočekaju ono stajanje pred gospodarom nebesa i zemlje prilikom obračuna. Ali oni koji upropaste ili uopšte ga nemaju stajanja na zemlji, kaže, zaista su u velikom riziku. Oni se nalaze u velikom riziku i u velikoj, velikoj propasti. Molim Allaha tebareke ve taala da budemo svjesni Allaha dželle ve ala u svakom momentu i svakom mjestu. Molim Allaha dželle ve ala da imamo ozbiljnosti kada stajemo pred njim, da imamo skrušenosti, poniznosti i potpunosti, potpune predanosti. Allahume amin. Gospodaru naš, učini nas da budemo istinski sledbenici sunneta tvog i tvog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Gospodaru, učini nas da budemo od onih koji će širiti selamet, mir, koji će širiti pozitivnu energiju i ostavljati iza sebe pozitivnu energiju. Gospodaru naš, molimo te za tvoju ljubav i ljubav oni koji tebe vole. Gospodaru naš, molimo te za djela koja će nam doprinijeti da se približimo tebi i da inša Allah imamo tvoju ljubav. Gospodaru naš, molimo te da onima koji su u poteškoćama, da im dadneš izlaza, oni koji su u zarobljeništu, da im dadneš slobodu. Gospodar, oni koji su bolesni, da im dadneš izlječenja, oni koji imaju duga, da ih pomogneš da vrate dug. Gospodaru naš, oni koji su
u progonstvu, da ih pomogneš da se vrate svojim kućama, oni koji čine hidžru, da ih učiniš sigurnim na putu hidžre, Allahume amin, gospodaru naš, učini nas da se inša Allah vratimo tebi uzvišenom kao muhađiri pravi, istinski, gospodaru naš, molimo te tvojim lijepim imenim veličanstvenim svojstvima, da nas učiniš da sa ovog dunjaluka preselimo nikako drugačije osim kao šehidi, gospodaru naš, molimo te ovom mubarek danu kao postači, u ovim mubarek trenucima, počasti nas društvom Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme, društvom njegove braće poslanika salavatullahi alejhi ecmaîn, društvom šehida dobrih i odabranih Allahovih tebareke ve taala robova, Allahumma amin. Gospodaru naš, pomozi našu braću u Siriji, u Iraku, u Palestini i na svakom mjestu gdje su potlačeni muslimani. Allahumma amin. Wa qul qawli hadha, astaghfirullahi li wa lakum.